Klub malog futbola Vranje izgubio je Novom Pazaru sa 3-2 utakmici drugog kola prve futsal lige Srbije. Bez prisustva gledalaca Pazar je poveo golom Ninoslava Aleksića u 6. minutu. Vranjanci su do odmora stigli do izjednačenja preko Miloša Trajkovića u 19. minutu. Domaćin je golovima Milana Mutavčića u 30. i Elvedina Sadović u 31. minutu stekao dva gola prednosti da bi konačan rezultat postavio Trajković svojim drugim golom u 32. minutu. Novopazarci su u vodećoj grupi od 4 tima sa maksimalnim učinkom i 6 osvojenih bodova, dok je Vranje na petom mestu ima 3 boda. KMF Vranje će u sledećem kolu dočekati ekipu beogradskog Fona.